U organizaciji turističke organizacije pod pokroviteljstvom Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije i grada Valjeva na Divčibarama će 17. maja po treći put biti održane edukativne radionice za osnovnu školsku djecu iz više mjesta. Tako će se đaci 4. razreda škola iz Valjeva, Mionice, Ljiga, Požege i Kosjerića tog dana upoznati kroz edukativne radionice sa značajem očuvanja životne sredine i upoznati biljni i životinski svijet. Cilj pre svega ove manifestacije jeste da deca iz mjesta koje gravitiraju na Divčibarama se druže, da zajedno uče o biljnom i životinskom svetu Divčibara i da čuvaju prirodu koja ih neposredno okružuje. Znači, prosto, znači, ono što je cilj jeste da oni zajedno gaje jedan pozitivan odnos prema Divčibarama koji je neposredno njihovom okruženju. Ove godine proširujemo manifestaciju, znači neće samo trajati 17. maja kada su edukativne radionice i sportski deo koji smo pripremili za osnovno školsku decu. Svakako, manifestacija se nastavlja i u subotu 18. maja i u nedelju kada će imati likovnu koloniju na temu Doživi Divčibare, radionice Kad upoznaš zavolećeš i radionicu Eko trofej. Namjer organizatora je da đacima na pravi način predstave Divčibare i motivišu ih da čuvaju životnu sredinu, a nakon edukacije neće izostati ni sportski deo. Pre svega, učenici imaju priliku da na praktičan način upoznaju se, znači, i sa lancom ishrane i sa biljnim svetom uopšte Divčibara. I ono što je bitno jeste da oni kroz igru istražuju i prepoznaju i saznaju ono što im Divčibare može pružiti, odnosno priroda koje Divčibare imaju, jer svakako je drugačije kada vi praktično dođete na lice mjesta i uverite se koje su sve to biljke, koji je to biljni svijet, flora, znači fauna na Divčibarama, drugačije to doživljavate nego kada to učionici svakako uz knjige učite o biljnom i životinskom svijetu. I ono što jeste cilj jeste da se ta deca umrežavaju, znači i svi tih opština se umrežavaju, da se takmiče. Osnovci iz okolnih opština će na ovaj način imati priliku da bolje upoznaju okolinu, što je jedan od glavnih ciljeva ovog događaja. Upoznavanjem okoline kroz takmičarski edukativni karakter u narednim godinama i strancima će znati bolje da predstave svoj kraj. Ta mini olimpijada koju pripremamo sad za naredne dane, svakako, to im je organizovano takmičenje u tom sportskom delu, gde oni nisu samo motiv nagrade, nego su motiv i takmičenje između škola koje su iz drugih opština, kao što je Mionica, kao što je Ljig, kao što je Požega. Tako da njima je i to dovoljan motiv da uče svoje ovoj mini olimpijadi. Mi se trudimo da svake godine menjamo škole, s obzirom da ove godine je Desanka Maksimović i osnovna škola Nada Purić učestvuju u takmičenju. Mi se nadamo da će naši pokazati dobre rezultate. Markovićeva izrazila nadu da će nakon ovog događaja Dani gljivo i lekovitog bilja D-Fest i Mountain Music Fest i ove godine privući ogroman broj ljudi na ovo planinsko turističko mjesto.